U ovoj sedmičnoj emisiji Aktuelno, razlog posete opštini Istočna Iliđa je dan i slava ove opštine. Tim povodom razgovaramo sa prvim čovjekom opštine, Marinkom Božovićem. Gospodine Božoviću, želim vam dobar dan. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme da razgovarate sa nama i da govorite za televiziju Istočna Sarajevo. Dobar dan i vama i hvala vama na dolasku. Lijepa je prilika, evo, i ove godine da dočekamo Svetog Đorđa, dan kada opština Istočna Iliđa proslavlja svoj dan snivanja, odnosno zaštitnika Svetog Georgija Pobjedonosca, koji evo već 30 i nešto godina bdi nad Istočnom Iliđom, Iliđancima, i kao naša krsna slava i dan opštine sigurno nam je i bio u pomoći, a i bit će u narednom vremenskom periodu. Održana je Svečana akademija nešto ranije ove godine nego prethodnih godina, ali ono što je nekako ostalo upečatljivo iz vašeg govora, jedna rečenica koja se može slobodno izdvojiti. Istočna Iliđa je svetionik istočnog dijela Srpske. Pa dakle, ja vrlo često volim da potenciram na toj rečenici iz prostog razloga jer mnogo toga što se danas nalazi napravljeno na Istočnoj Iliđi, mnogo toga što su Iliđanci u periodu od formiranja nekadašnje opštine Srpska Iliđa pa do danas, do današnje Istočne Iliđe uradili, prošlo je kroz jedan trnovit put, ali put u kojem nismo pravili nikakve vrste kompromisa, što ni danas ne radimo. I jednostavno po mnogim stvarima smo se razlikovali u odnosu na ostatak i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i potpuno sam siguran i ubijeđen da je to i danas. Mnogi Iliđanci u nekim uslovima koji su mnogo drugačiji u odnosu na one koji imaju u drugim dijelovima Republike Srpske ostvaruju jako dobre rezultate i na polju sporta. Poznati smo i na polju određenih naučno-istraživačkih radova. Istočna Iliđa se u oblasti privrede pozicionirala kao povoljan privredni ambijent i mjesto gdje privredni subjekti dolaze. I sve to što smo radili, radili smo isključivo iz sopstvenih resursa, nikada nemajući značajnu podršku viših nivova vlasti. I siguran sam da sve ono što smo uradili, da smo bar imali na neki način bilo kakvu podršku u smislu samo možda prevazilaženja određenih birokratskih procedura, da bi mnoge stvari bile brže, da bi bilo mnogo više posla urađenog, ali bez obzira na to moramo biti zadovoljni i uvijek težiti da ostvarimo više. Kao što evo smo i na Svečanoj akademiji donijeli nagrade i ove ovogodišnja priznanja za pojedince, fizička lica i ustanove sa teritorije Istočne Iliđe koji su na neki način doprinijeli razvoju Istočne Iliđe i prosperitetu ne samo Istočne Iliđe, već i ostalih dijelova Republike Srpske. Red je da i evo ovaj put skrenemo pažnju na sve nastavnike, profesore, sve one prosvetne radnike koji su u ratnim uslovima pa sve do danas u nekim improvizovanim školama, pa evo danas kad još uvijek nemamo završen srednjoškolski centar naše gimnazije, radili i izvodili generacije učenika na pravi put sa jako velikim znanjem koji su ponijeli iz osnovnih škola i srednjoškolskog centra, koji danas sigurno učestvuju u društvenom, političkom životu, ekonomskom životu cijele Republike Srpske, Istočne Iliđe, grade jednu zajednicu koja će sigurno biti perspektivna, biti lijepo mjesto za život i kroz svoj skromni i lični doprinos pomoći ne samo sebi, već pomoći cijelom društvu. Iz tog razloga su naši nastavnici i profesori koji su penzionisani na predlog mene kao načelnika uz jednoglasnu podršku odbornika ove godine nagrađeni i to će biti uspostavljeno kao praksa svih narednih godina da se između dva Đurđevdana prosvetni radnici nagrade od strane opštine Istočna Iliđa, jer nekako su nam uvijek prosvetni radnici bili na marginama, što nije ni danas drugačije, ali kao lokalna zajednica koja je osjetljiva po mnogim
mnogim pitanjima, nastojećemo da ih na bar ovakav način uvažimo. Ove godine je najveću nagradu opštine Istočna Iliđa, odnosno povelju opštine Istočna Iliđa, dobio baš srednjoškolski centar. On je nekako istasavao, čini mi se, zajedno sa opštinom od tog nekog samog starta, nastanka tadašnje Srpske Iliđe i srednjoškolski centar, nekako i opština i srednja škola zajedno su rasle svih ovih, evo, 32 godine. Nekadašnja opština Srpska Iliđa je, odluka za njeno formiranje je donošena 3. januara 1992. A srednjoškolski centar, odnosno tadašnja gimnazija, je počela sa radom ratne 1993. Tako da uz mnoge druge ustanove koje danas postoje, mnoge stanovnike iz tog perioda koji su se neposredno prije toga rodili i one koji su se rodili u ratnom periodu, posle ratnom, nekako je srednjoškolski centar obilježio i stavio jedan pečat na opštinu Istočna Iliđa i siguran sam da je, zahvaljujući svom predanom radu svih profesora, direktora i svih ljudi koji su na bilo kakav način bili uključeni u rad ovog srednjoškolskog centra, doprinio da opština Istočna Iliđa danas bude pozicionirana onako kako jeste pozicionirana. Između ostalog, ja sam jako ponosan na našu srednju školu zato što sam je pohađao i znam kako i u kojim uslovima smo išli u školu, kako su generacije prije mene išle u školu i ono što je bila vizija mene kao načelnika jeste da uspostavim temelje da se jedan moderan objekat budući našeg srednjoškolskog centra napravi i da se konačno udare trajni temelji za ovu riznicu znanja na Istočnoj Iliđi. Mislim da je o svim planovima, programima, između ostalog aktivnostima koje su prenešene i na nivo vlade Republike Srpske, konačno ove godine dobijamo neke pozitivne signale, a vezane su za Saudijski fond gdje smo kandidovali srednjoškolski centar u smislu... Da, vlada je objavila rezultate i srednjoškolski centar je na spisku. Možemo li očekivati u nekom realnom periodu? Pa nadati se da će u dogledno vrijeme, u nekom realnom vremenskom periodu biti odobren taj projekat koji je vezan i za ovaj projekat, a i za ostale projekte koje je vlada Republike Srpske kandidovala ka Saudijskom fondu. Dakle, radi se o kreditnim sredstvima. Možda smo i na ovaj način opet malo diskriminisani u odnosu na ostale lokalne zajednice, jer su ostale lokalne zajednice dobijale sredstva iz budžeta vlade Republike Srpske, a opština Istočna Iliđa će biti dio jednog kreditnog zaduženja za koje će se iz budžeta opštine Istočna Iliđa vraćati rate, ali nama je bitno da dobijemo ovaj objekat, da se on konačno napravi i da on obilježi jedan prostor koji je vezan za nekadašnju opštinu Srpska Iliđa, današnju opštinu Istočna Iliđa i konačno uz mnoge druge javne institucije, ustanove, mnoge sportske kolektive, zaslužne građane Istočne Iliđe, budemo ono što smo rekli malo prije, a to je svetionik na istoku Srpske. Bilo je riječi i o tome da opština Istočna Iliđa dobije i svoj dom zdravlja, koliko je to realno? Dakle, u 2024. godini smo dobili poziv ministra zdravlja i socijalne zaštite vlade Republike Srpske i imali nekoliko sastanka, između ostalog i sa opštinom Istočno Novo Sarajevo kao osnivačem ove javne zdravstvene ustanove, gdje smo na prošloj sjednici Skupštine opštine donijeli odluku o davanju saglasnosti kao osnivač na prelazak doma zdravlja na trezor opštine Istočno Novo Sarajevo, gdje smo se kroz jedan sporazum koji smo potpisali sa opštinom Istočno Novo Sarajevo usaglasili da se sve buduće obaveze rešavaju i obaveze koje budu nastale u budućnosti servisiraju solidarno iz budžeta dva osnivača, to jest opštine Istočna Iliđa i opštine Istočno Novo Sarajevo, i u samom pogledu funkcionisanja doma zdravlja kroz izradu elaborata koji treba da pokaže da li je
opravdano da dođe do razdvajanja doma zdravlja ili će on nastaviti da funkcioniše kao zajednička javna zdravstvena ustanova ove dvije opštine, nastavi sa daljim radom. Prosto nismo želeli da ispustimo priliku da se određeni dugovi koji se nalaze naslijeđeni iz prethodnog vremenskog perioda kroz kreditno zaduženje koje ima Vlada Republike Srpske, a odnosi se na otpis određenih poreskih obaveza javnih ustanova domova zdravlja u Republici Srpskoj propusti i na taj način dom zdravlja uvede u jednu veću neizvjesnost nego što je ona danas. U svakom slučaju mislim da moramo mnogo više da ulažemo novca u zdravstveni sektor. Bez obzira na naše nadležnosti, primarna zdravstvena zaštita je statutarno bitna i važna i ona je suštinski važna za sve naše stanovnike i mi se moramo pobrinuti i zajedno sa našom susjednom opštinom, mi kao osnivači, da zdravstvena infrastruktura, a prije svega dolazak medicinskih radnika, bude nešto što će stanovnicima Istočnog Sarajeva biti na raspolaganju. Jako su veliki izazovi koje ne razumiju neki ljudi koji ne žive u Istočnom Sarajevu, a odnose se na blizinu Sarajeva, odnose se na, recimo, evo, ove godine aktuelno otvaranje jedne privatne bolnice u Sarajevu i povlačenje medicinskog kadra iz Istočnog Sarajeva kao ovoj bolnici, gdje neko ko nije prisutan u Istočnom Sarajevu prosto to ne može da razumije, ali mi moramo biti glasni na svakom mjestu gdje nas mogu čuti i reći šta su to suštinski problemi naših stanovnika, da nemaju sve javne zdravstvene ustanove iste probleme, a da svi moramo biti odgovorni i obezvijediti našim stanovnicima adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Iz tog razloga uvijek i na svakom mjestu skrećem pažnju za strateški značaj Istočnog Sarajeva, Istočne Ilidže, blizinu Sarajeva kao i prilike, šanse, a izazova za određene probleme koji nam se na neki naš neželjen način vrlo često preljevaju i postaju naši. Ako ih ne uspijemo riješiti, onda sigurno ne možemo smatrati da smo uspješno i poslovali i radili i obilježili neki vremenski period kada smo upravljali nekom institucijom u gradu Istočnom Sarajevu. Nadovezat ću se samo na ovo što ste rekli vezano za zdravstvo na blizinu Sarajeva. Evidentan je taj problem odliva radne snage iz bolnice Srbija, koliko to može napraviti problem, evo da kažemo, i funkcionisanju same bolnice. Znamo da opštine u sastavu grada Istočno Sarajevo, samim tim i opština Istočna Ilidža, finansiraju određene specijalizacije. Da li se može uraditi i šta je ono, evo, prema vašem mišljenju, što se može uraditi da se zadrže ti ljudi u bolnici? Dakle, opština Istočna Ilidža je prva opština koja je uspostavila sistem pomaganja zdravstvenim radnicima u periodu kada odlaze na specijalizacije kroz finansiranje ovih troškova, ali bez obzira na to, to je u ovom momentu u kom se mi nalazimo potpuno nevažno. Bez rešavanja određenih zakonskih procedura koje će omogućiti da naši zdravstveni radnici imaju u ovom ovde prostoru na kojem mi živimo priliku da imaju približno jednake plate onima koje su zdravstvenim radnicima u susjednom kantonu, odnosno susjednom entitetu u sastavu Bosne i Hercegovine, mislim da problem neće biti riješen. Generalno, svi oni koji trenutno rade u zdravstvenom sektoru, jedini motiv, odnosno ne jedini, već s obzirom da se u Republici Srpskoj generalno teško živi, motiv ide u mnogo većim finansijskim primanjima i ličnim dodacima koji su vezani za lične dohotke koje uspijevaju da ostvare u zdravstvenim ustanovama u federaciji. Drugi dijelovi Republike Srpske nemaju taj problem i mi prosto školujemo kadrove kroz različite vidove davanja tokom njihovog formalnog i neformalnog obrazovanja, se ulažu jako velika finansijska sredstva, a ne postoji zakonski način da se oni sačuvaju na području Istočnog Sarajeva, na području Republike Srpske, i to je definitivno nešto na što cijela Republika Srpska mora obratiti pažnju, na što i aktuelno i resorno ministarstvo mora da pristupi mnogo temeljnije, mnogo
efikasnije i da nađe određena rešenja koja će omogućiti da u ovom ovde dijelu Republike Srpske zdravstveni radnici imaju primanja koja su nešto veća u odnosu na ona koja imaju u drugim dijelovima Republike Srpske, jer za stvaranje Republike Srpske, Srpsko Sarajevo, odnosno sarajevski Srbi su sigurno dali jako veliki doprinos. Ako ja neću da kažem da je to najveći, onda to jako veliki broj sarajevskih Srba misli, vjerovatno mislim i ja, ali neću da na bilo kakav način podcjenjujem ostale dijelove Republike Srpske, ali žrtvu koju smo mi kao sarajevski Srbi platili za stvaranje Republike Srpske, nijedan drugi dio Republike Srpske nije platio. Malo ćemo pričati sada o ovom vašem osmogodišnjem poslovanju, kada je načelničko mjesto u pitanju. Ušli smo u izbornu godinu. Osam godina vašeg rada kao načelnika, mnogo više prije toga i kao odbornik u opštini Istočna Iliđa. Koliko ste zadovoljni učinjenim? Ono što je evidentno jeste da je u poslednjem periodu vidljiv taj pomak, posebno kada je privreda u pitanju na opštini Istočna Iliđa, ali i uređenje same opštine. Koliko ste vi evo do sada zadovoljni onim što je učinjeno i postoje li neki planovi za taj neki dugoročni period? Pa evo, ako spomenemo taj osmogodišnji period upravljanja opštinom Istočna Iliđa kao prvi čovjek, moram zaista prvo da kažem da stanje kako sam zatekao opštinu Istočna Iliđa u momentu kada sam došao na mjesto načelnika je bilo zaista dobro u smislu prihoda, u smislu financija, u smislu određenih postavki koje su do periodu prije mene zaista rađene na jedan domaćinski način i sve ono što sam ja kao evo, mlad, energičan čovjek unio kao neki način funkcionisanja opštine Istočna Iliđa u periodu koliko sam na ovom mjestu je sigurno uticalo da opština Istočna Iliđa napravi određene iskorake i ono što je bila prije svega moja ideja jeste da moramo napraviti mnogo više kada je u pitanju privreda, da moramo sami, zahvaljujući nekim svojim aktivnostima, a iskoristiti naš geografski položaj, pozicionirati Istočnu Iliđu, pojaviti se na jako velikom broju sajmova, pojaviti se na jako velikom broju privrednih događaja koji su u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj i regionu i promovisati šta mi to u stvari imamo. I to je u ovom periodu rezultiralo jako dobrim rezultatima koji smo na određenim dijelovima naše opštine mogli zaista i da izmjerimo, recimo u poslovnoj zoni od mosta do mosta, nakon toga uspostavljanje poslovne zone Radulovac, privredni subjekti koji su se našli na Istočnoj Iliđi u ovom vremenskom periodu koji je iza nas su sigurno prepoznali našu susretljivost, prepoznali da u Istočnoj Iliđi postoje neki ljudi koji tačno znaju da blizina sarajevskog tržišta nije nešto što treba više da bude fraza, već nešto što treba da se u potpunosti iskoristi, blizina olimpijskih planina, sarajevskog aerodroma i kroz privredne subjekte koji su se našli u ovom periodu na Istočnoj Iliđi počeli svoje poslovne djelatnosti, oni koji su proširivali svoje privredne aktivnosti, a počeli su ih nekad prije na Istočnoj Iliđi, smo pokazali da je to i takako moguće, da kroz eventualnu decentralizaciju Republike Srpske koja bi u sistemu fiskalne decentralizacije nama kao lokalnoj zajednici omogućila značajno veće prihode, prije svega od raspodjele poreza na lična primanja i to bi onda bio dodatni vjetar u leđa ne samo Istočnoj Iliđi, već svim drugim dijelovima Republike Srpske i onda bi se novac koji se na jednoj lokalnoj zajednici stvara kroz poreze na lična primanja i vraća o toj lokalnoj zajednici, a lokalne zajednice bi ga značajno mogle ulagati u razvoj poslovnih zona, dovođenje privrednih subjekata, stvaranje adekvatnih programa za podsticaje i mislim da u uslovima u kojima smo mi radili smo po tom pitanju napravili jako značajne rezultate. Oni su vidljivi na
okosnici, odnosno kičmi opštine Istočna Iliđa, koja se zove magistralnim putem 18, kroz dolazak nekih privrednih subjekata koji su vezani prije svega za trgovinu, kroz dolazak nekih privrednih subjekata koji su vezani za logistiku i špediciju, pa do onih koji se bave proizvodnjom. Mi moramo biti ponosni što su na Istočnu Iliđu došle dvije proizvodne firme, igrom slučaja ove se bave proizvodnjom PVC aluminijskih profila, obje su izvozno orijentisane i stvaraju dodatnu vrijednost i za našu opštinu i za cijelu Republiku Srpsku. U njima rade stanovnici i Istočne Iliđe i ovog regiona i potpuno na neki drugačiji način su otvorili prilike i za dolazak drugih privrednih subjekata. Koliko je značajno povezivanje sa dijasporom? Sa ljudima koji su otišli odavde, a imaju kontakte i veze i mogu da na taj način, da kažem, i pomognu i dovedu možda neke investitore ovdje? Dakle, mi smo i na taj način dodatno otvorili opštinu Istočna Iliđa jer smo ju uključili od neke od programa međunarodnih donatora poput USAID ovog programa vezanog za dijasporu, zatim nekih drugih programa koje su otvorile ambasade zapadnih zemalja na području Bosne i Hercegovine, prije svega kroz neke programe potpisane sa Sjedinjenim Američkim Državama, zatim kroz određene programe koji su preko vlade Republike Srpske išli iz Evropske banke za obnovu i razvoj, i sve su to stvari koje se ranije nisu dešavale i sredstva iz kojih nisu dolazili projekti na Istočnu Iliđu. Potpuno je svima jasno da jako veliki broj ljudi živi u dijaspori, jako uspješnih ljudi koji imaju veze sa ovim krajem i koji su razvili biznise negdje u Evropi, širom svijeta, i koji sigurno imaju motiv da dio svog novca, dio svog kapitala vrate mjesto odakle su potekli. I to je prilika da se kroz projekat sa dijasporom ovdje realizuje nekoliko značajnih projekata koji prije svega trebaju preduzećima koja su mlađa od 3 godine da pomognu u nabavci određene opreme, kroz nabavku određene opreme, razvoj i usavršavanje njihovih poslovnih ideja, zapošljavanje ljudi i na taj način stvaranje boljih uslova za život tih stanovnika i svih ostalih. Koliko Istočna Iliđa još može da se razvija? Evo, u tom nekom, da kažem, privrednom smislu može, ima potencijal. Kada je u pitanju stanovništvo i samo uređenje opštine, koliko možete, evo i sami ste spomenuli da je opština na neki način sve ove godine iz svojih sredstava uspjela da obezbijedi građanima i stanovnicima koliko toliko dobar i kvalitetan život, koliko još može opština, bez obzira na tu malu podršku koju ima kada je državni nivo u pitanju. Dakle, Istočna Iliđa u pogledu dolaska nekih novih investitora iz oblasti privrede će sigurno u 2024. godinama koje su pred nama prednjačiti, jer temelji koje smo postavili i način kako smo se pozicionirali nas sada same u tim prilikama i među ljudima koji se bave poslom pozicionira da smo prepoznati i da ljudi komuniciraju kroz različite vidove ličnog iskustva sa svojim partnerima i kroz nešto što mi kroz naše aktivnosti predstavljamo široj javnosti u poslovnom svijetu. Naravno da smo zainteresovani da se na drugim dijelovima opštine Istočna Iliđa intenzivno jednako razvijamo i u svim našim mjesnim zajednicama, ali priliku vidimo i kroz određeni razvoj nekih dijelova opštine Istočna Iliđa koji mogu biti potpuno jasni i definisani turistički proizvodi, koristeći naše
prirodne ljepote, koristeći naše prirodne resurse, stvarajući preduslove za izgradnju planinarskih domova, za izgradnju planinarskih staza, biciklističkih staza, šetnje kroz prirodu, otvaranje određenih hotelskih sadržaja, smještajnih kapaciteta na Istočnoj Liđu, da ljudi koji dođu na Istočnoj Liđu mogu da imaju adekvatne sadržaje. Pored svega toga, potrebna je nadogradnja kada je u pitanju i sport, kada je u pitanju i kultura. Iz tog razloga, jedan od najznačajnijih projekata u ovoj godini će biti opremanje i kupovina galerije, koja će nositi naziv po profesoru Žarko Vidoviću, u kojoj ćemo imati stalnu postavku slika Mice Todorović, u kojoj ćemo dobiti jedan prostor gdje ćemo moći da organizujemo kulturne sadržaje za sve, za sva udruženja i za sva fizička lica koja imaju namjeru da se bave ovim poslom, da na neki način sačuvamo i našu istoriju i našu tradiciju i kulturu od zaborava, da napravimo određene iskorake u ovoj oblasti i da jedan dio opštine Istočna Liđa koji je vezan za šetalište dr. Miodrag Lazić kroz izgradnju ljetne scene, da hram Svetog Vasilija Ostroškog, odnosno portu hrama Svetog Vasilija Ostroškog, kroz dugoročnu kupovinu zemljišta koje je sada u vlasništvu opštine Istočna Liđa, njegovo uređenje i smještaj nekih javnih ustanova na područje Istočne Liđe i njihov kvalitetan rad, njihovo uspostavljanje, poput Centra za kulturu i informisanje, za koji su na početku njihovog rada mnogi bili skeptici kako i na koji način će funkcionisati, ali danas imamo priliku da kroz njihov rad budemo još transparentnija opština, da sve ono što se radi se na adekvatan način iznosi u javnost, da ono što su temelji Centra za sport i rekreaciju bude u narednom vremenskom periodu još bolje postavljeno i da gazdujemo svom sportskom infrastrukturom na adekvatan način, da se prema svemu što je naša imovina odnosimo sa pažnjom dobrog domaćina i da skrenemo pažnju i svim našim stanovnicima da se na isti takav način ponašaju. Neki dijelovi opštine koji danas imaju perspektivu će sigurno da budu u fokusu našeg djelovanja, poput dijelova Mladičkog polja koji kroz regulacioni plan GP puta će sigurno u godinama koje su pred nama da budu mjesto gdje će biti intenzivna stambena gradnja i na taj način stvaranje jednog novog dijela Istočne Liđe koji će sigurno biti možda i najmoderniji i najbolje opremljen i komunalno i na sve druge načine dio Istočnog Sarajeva, naravno uz ovaj dio Dobrinje, povezivanje Trgom doktora Miodraga Lazića sa opštinom Istočno Novo Sarajevo, naravno vodeći precizno aktivnosti koje su vezane za saobraćajnicu koja sa četiri trake treba da prođe od Stupske petlje do Krupca kroz Istočnu Liđu, da ona bude element razvoja Istočne Liđe, nikako kamen spoticanja niti nešto što će nam uvesti određene limite, a i da spomenemo situaciju u kojoj se izgradnjom brze ceste Sarajevo-Vardište, polazna tačka te brze ceste nalazi baš na Istočnoj Liđi. Jeste li uspjeli da dogovorite? Znamo da je bilo nekih problema, bar kada je taj urbani dio Istočne Liđe u pitanju infrastrukturno, koji se možda i ne može ili može minimalno mijenjati. Pa činjenica da u jednom periodu nismo imali razumijevanje od predstavnika javnih preduzeća, predstavnika ministarstava koja su nadležna za ovaj projekat, ali evo posljednjih nekoliko mjeseci smo uspjeli da ih ubijedimo da ono što je interes lokalne zajednice treba prije svega da bude u fokusu i njihovog rada, jer mi provodimo i usvajamo regulacione planove na svom prostoru, mi smo zaduženi za organizovanje urbanog dijela naših opština i bez naših saglasnosti oni ne mogu raditi na tim projektima. Mislim da ćemo u narednom periodu
dobiti neke korekcije koje su nešto što je opština Istočna Ilidža tražila, nešto što su odbornici u Skupštini opštine jednoglasno usvajali i da će bar ovaj urbani dio Istočne Ilidže koji je definisan da budu saobraćajnice na nivou glavnih gradskih magistrala uspješno biti realizovan. I to su neki projekti koji će sigurno dodatno otvoriti Istočnu Ilidžu, povezati je sa ostalim dijelovima i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i dodatno nam stvoriti preduslove da ljudi dođu na Istočnu Ilidžu, da zasnivaju svoje porodice na Istočnoj Ilidži, da kroz neke elemente pronatalitetne politike koja Istočna Ilidža je uspostavila u posljednjih nekoliko godina na različite načine i kroz različita davanja našim stanovnicima od pomoći za, odnosno određenih novčanih sredstava za davanje za novorođenčad, preko nabavke udžbenika, preko nabavke školskog pribora, preko nabavke sjedalica, preko troškova sufinansiranja škola u prirodi, troškova finansiranja ekskurzija, zatim sufinansiranja boravaka u vrtićima, pomoći porodicama sa četvero i više djece kroz stalna davanja i mnoge druge vidove pomoći svim stanovnicima Istočne Ilidže, naročito onima koji su u drugom dijelu svoje životne dobi, penzionerima. Budemo lokalna zajednica koja je susretljiva prema svim svojim stanovnicima, koja je uvijek na raspolaganju našim stanovnicima, jer kad sve ovo sagledamo do kraja, mi smo ovde upravo zahvaljujući njima i radi njih. Načelniče, hvala vam na ovom razgovor. Biće prilike ponovo da razgovaramo. Evo, prije svega vama, opštinskoj upravi, ali i svim stanovnicima. Čestitam i vaskršnje praznike, ali i ove slavske. Nekako se ove godine to podudarilo i hvala vam što ste danas gostovali. Hvala i vama. Uvijek je lijepo razgovarati sa vama i naravno za televiziju Istočno Sarajevo i evo da ove godine kada su Vaskrs i Đurđevdan u dva dana, uspjeli smo da se organizujemo i da sve one aktivnosti koje provodimo kada su u pitanju Đurđevdanski dani na Istočnoj Ilidži uspješno realizujemo, da dočekamo i Vaskrsenje Bogomladenca, da dočekamo i našeg zaštitnika Svetog Đorđa, da ih dugo godina proslavljamo, da ovu priliku iskoristim da svim ljudima koji slave kao zaštitnika svojih porodica Svetog Đorđa još jednom čestitam krsnu slavu, da dugo godina proslavljamo, budemo bolji nego što smo bili do sada, jer ako svi na neki način uspijemo od sebe napraviti bolje ljude, mislim da će nam i naša Istočna Ilidža i naša Republika Srpska biti bolja, a naravno da vodimo računa, budemo mudri, jer vremena u kojima se nalazimo su jako izazovna i ne smijemo dopustiti da nam bilo ko naruši mir, da naruši nešto što smo počeli graditi u Republici Srpskoj, na bilo kakav način urušava temelje i Istočne Ilidže i Republike Srpske, jer cijena koju smo platili za njeno stvaranje je previsoka. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Bila je ovo emisija Aktualno, vidimo se sljedećeg četvrtka.